Nije misterija samo novac koji je Republika Srpska plaćala za predstavništvo u Izraelu. Misterija je i politika SNSD-a proteklih dana. Put destrukcije do reformi za kratko vrijeme. Ministar vanjskih poslova Velike Britanije poručio je da su vrata Evropske unije otvorena predsjedniku Republike Srpske ako se vrati na konstruktivni put. Dan ranije, dakle prije ove izjave, delegati SNSD-a vratili su se u Dom naroda kako bi izglasali reformski zakon o akcizama. Da li je posredi isključivo novac ili Dodik pokušava da se vrati na, kako Johnson kaže, konstruktivni put, gledamo u priči kolegice Aleksandre Tolju. Velika Britanija dijeli zabrinutost Sjedinjenih Američkih Država koje su Miloradu Dodiku uvele sankcije zbog referenduma. Ovo je poručio Boris Johnson u razgovoru za Blitz. Za sad mi i naši evropski partneri odlučili smo da ostavimo otvorena vrata predsjedniku Dodiku da se vrati na konstruktivniji put i nadamo se da će on to uraditi. Ja mislim da nikada nije se zapravo desilo neko udaljavanje između Velike Britanije i njene politike i onoga što je radio Dodik. Znate, bilo je vrlo zgodno za britansku politiku da se često optuži Rusija da podkopava stabilnost na Balkanu i tako dalje. Neposredno pred izlazak ovog razgovora sa Johnsonom, Dodikovi poslanici i delegati glasali su za zakon o akcizama. Ovaj zakon dio je reformske agende i jedan od uslova Međunarodnog monetarnog fonda. Mislimo da je dobro da se preuzela odgovornost za ove reformske zakone i da ne vidim ništa što će biti sporno tim više. Usvajanju zakona u Domu naroda i promjeni stava poslanika i delegata okupljenih oko SNSD-a prethodio je skup lidera na forumu u Mostaru. Ja mislim da je taj sastanak u Mostaru tih lidera bio vrlo važan i da su neke odluke posle i dogovori posle toga slijedilo o čemu vi govorite. Inače sam protivnik te previše personalizacije, bez obzira da li je to Mostar ili negde. Nije jasno da li SNSD glasao za zakone isključivo zbog novca MMF-a koji je zakonom o akcizama uslovio Bosnu i Hercegovinu pa samim tim i Republiku Srpsku, ili je Dodik poslušao upozorenja koja stižu iz zapadne Evrope. Bojim se da Evropska unija trenutno nije u poziciji da ima ikakve konzistentne inicijative na Balkanu, zaista se bavi više sama sobom nego što je u stanju da se bavi Balkanom, tako da ne mislim da je u pitanju ikakva konzistentna inicijativa koja bi mogla doći od strane Evropske unije. Kako god, opozicija u Republici Srpskoj, a vlast na nivou Bosne i Hercegovine, ne krije nezadovoljstvo novonastalom situacijom. I na sve to vidjeli ste predsjednika Republike koji se kezi svom narodu i smije se na jedan neobjašnjiv način. Dom naroda je usvojio novi prijedlog zakona o akcizama koji jutros na telefonskoj sjednici usvojio savjet ministara. Imamo sjajnu priču. Smije se u lice narodu zato što je radostan jer povećava nove poreze i prenosi nadležnost. U više navrata ranije Dodik je poručivao da evropski put ima alternativu. U jednom od intervjua TV1 upozoravao je na licemjerje Velike Britanije koja pokreće njemačko-britansku inicijativu u momentu najjačih antievropskih osjećanja u samoj Britaniji. Zbog akciza, SDS će sutra održati sjednicu predsjedništva stranke kako bi dali konačan stav o, kako kažu, nelegalnoj sjednici Vijeća ministara na kojoj je set zakona o povećanju akciza upućen u parlamentarnu proceduru 6. aprila, a zakoni su po hitnom postupku sutradan usvojeni na sjednici Doma naroda. Najavljuju iz SDS-a i pokretanje pravne procedure zbog nezakonitih odluka Vijeća ministara, jer, kako kažu ministrima iz Saveza za promjene, materijal i dnevni red nije dostavljen 24 sata prije održavanja sjednice, a kako nalaže Poslovnik o radu.